Poštovani gledalci, dobro večer, ovo su novosti K3 televizije, ja sam Branko Dakić. Vijesti dana. Dodik za referendum na dan izbora. NDP će imati kandidata za načelnika Foče. Mirjanić posjetio Modriću. Početak evropskog prvenstva u fudbalu obilježili sukobi huligana. Vrijeme sutra, kiša i pljuskovi sa grmljavinom. Prnjavor je danas oko 16 časova pogodilo jako nevrijeme praćeno kišom i grmljavinom. Samo u par minuta kiša je izazvala haos na prnjavorskim ulicama. Najviše problema čini se bilo je u ulici Novaka Pivaševića. Zbog velike količine vode u samo par minuta pojedine ulice u Prnjavoru su bile pod vodom. Zato što odvodi nisu mogli primiti toliku količinu vode, zbog nevremena pojedini dijelovi opštine ostali su i bez električne energije. A predsjednik Republike Srpske i lider SNSD-a Milorad Dodik ostaje pri stavu da referendum o danu Republike Srpske bude održan 2. oktobra kada i lokalni izbori u Bosni i Hercegovini. U izjavi za našu televiziju rekao je da očekuje plebiscitarno da. Tvrdi i da ima podršku, kako kaže, racionalnih ljudi. Održavanje referenduma o danu Republike 2. oktobra na dan lokalnih izbora Dodik smatra korisnim i dodaje da poslije toga zapravo nema vremena za održavanje referenduma jer dolazi dan Republike 9. januar. Na to što njegovi koalicioni partneri DNS i SP nisu sigurni da li referendum treba da bude tog 2. oktobra, Dodik tvrdi da ima podršku racionalnih ljudi. Do dana Republike moramo da imamo jasnu situaciju u tom pogledu i zato bi bilo korisno, zato što već imamo liste, odnosno biračke spiskove, zato što već imamo organizaciju i biračke odbore koji bi dobili samo još jedan zadatak i u jednoj posebnoj kutiji izjasnili se na odgovor na pitanje da li ste zato da se 9. januar slavi kao Dan Republike. Ja očekujem plebiscitarno da na to pitanje i time ćemo razriješiti sve dileme za sva vremena. I zato je potrebno zato da to se uradi upravo. Ja imam podršku oni koji su racionalni i koji misle da je to korisno za Republiku Srpsku i mi ćemo takvu odluku doneti. Ponovio je da je Republika Srpska za podršku Dejtonskom sporazumu, ali ne onom koji je mijenjao visoki predstavnik koji je, kaže, kršio ga. Dodaje da je Srpska jedna od najstabilnijih političkih zajednica u regionu po pitanju funkcionisanja institucija. Drugo je taj politički refleks i nastojanje da se špekuliše određeni problem. Skupština radi, vlada radi, donosimo odluke, radimo, borimo se da prevaziđemo probleme. Republika Srpska nije naravno bez problema i nikada nije ni bila, ali Republika Srpska nastoji da ostvari jednu ozbiljnu pobjedu, a to je da u ovome vremenu očuva svoju stabilnost. Kada su možda sve pretpostavke bile da izgubi tu stabilnost, Republika Srpska je pokazala da može da očuva tu stabilnost. Uvjereni u pobjedu SNSD-a na lokalnim izborima, između ostalog i u Brodu, gdje je danas prisustvovao druženju SNSD-a u organizaciji opštinskog odbora Brod u izletištu Dubokovac. Opštinska organizacija ovdje u Brodu je za nas važna i moćna organizacija. Organizacija koja u kontinuitetu dobije izbore, koja u vršenju lokalne vlasti čini dobre rezultate, što je garancija naravno i za sljedeće izbore u kojima očekujemo pobjedu na načelničkom i pobjedu na listama za odbornik. Ja sam došao ovdje da podržim i načelnika i sve naše članove ovdje u nastojanju da se okupi i napravi jednu dobru atmosferu, a sve naravno u korist Broda, u korist ukupne pobjede koju će SNSD ostvariti, nesumnjivo pokazati kao najveća i najmoćnija politička organizacija u Republici Srpskoj. Na naše veliko zadovoljstvo, našu sreću, pored toliko obaveza, evo, našao je shodno da dođe i Brod. To je nama veliki posrek i tvrdim, evo, kažem gospodu predsjedniku, da je ovo moćna organizacija SNSD-a. Prolazimo na izborima 100%, pobjeđujemo sve i ovi ljudi ovdje daju snagu. Ovdje su ljudi koji su išli u Banja Luku na Trg Krajine. Mi smo danas odlučili predsjedništvo stranke da ih pozdravi. Konobari su predsjedništvo naše stranke. U SNSD-u poručuju i da su kapitalizovali vrijednosti ovog društva, te da je odbrana i očuvanje Srpske neprikosnoveni cilj. Predsjednik Partije demokratskog progresa Branislav Borenović rekao je Srni da Savez za promjene planira da nakon Banja Luke i Prijedora organizuje proteste i u drugim gradovima Republike Srpske. Želimo da građani iskažu stavove u vezi sa devijacijama u društvu i nezadovoljstvo vlašću. Pokazali smo da možemo da organizujemo proteste koji su mirni, na kojima smo iskazali političke stavove. Nijedna vlast ne može da zabrani proteste i to ne bi trebalo da čini, naveo je Borenović.
On je danas prisustvovao petom saboru opštinskog odbora PDP-a Dervente. Smatra da je Derventski odbor stranke jedan od jačih i da će pokazati političku snagu već na lokalnim izborima. Bilo je određenih turbulencija koji su pokrenuli politički protivnici s ciljem da umanje političku snagu, ali iz svega smo izašli mnogo jači. Unutar Saveza za promjene dogovoreno je da u Derventi podržimo kandidata SDS-a Nadeta Planinčevića za načelnika, kazao je Borenović. A predsjednik NDP-a Zdravko Krsmanović bit će kandidat za načelnika Foče bez obzira što im Centralna izborna komisija nije ovjerila prijavu za učešće na izborima u toj opštini, najavio je danas u Banja Luci liderove stranke Dragan Čavić. Iz NDP-a su zbog, kako su rekli, nezakonitog poništavanja prijave podnijeli krivičnu prijavu protiv CIK-a kao i apelaciju Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Neko pokušava da spriječi pobjedu Zdravka Krsmanovića za načelnika opštine Foča, ali to neće spriječiti nas da ga makar u sklopu koalicione liste Saveza za promjene kandidujemo na ovo mjesto, stavili su jasno do znanja danas u NDP-u. Predsjednik partije Dragan Čavić rekao je da nisu samo prikupili 200, već i dodatnih 300 potpisa podrške Krsmanoviću naknadno u roku od 48 sati, ali da neku CIK-u uporno radi na eliminaciji njegovog imena. Naime, nekim čudom ime jednog člana, odnosno članice, je izbrisano sa prijave. Ta ista članica, čije ime je obrisano, pristala je da da izjavu u kojoj jasno potvrđuje da je dala podršku potpredsjedniku NDP-a u trci za prvog čovjeka Foče. Dakle, mi očekujemo da će ponedjeljak Centralna izborna komisija ovaj naš zahtjev sa dokazom da imamo, da je postojao potpis na listi prijave kandidata, da će CIK to uvažiti. Ako ne uvaži, mi onda ne preostane ništa drugo nego nastavimo s drugom nastavkom pravne borbe. Ako CIK to usvoji u ponedjeljak, onda nema potrebe za apelacijom pred Ustavnim sudom, onda nema potrebe za podnošenjem prijave prema CIK-u. Nisam znao da me se politički protivnici toliko plaše, dodao je Krsmanović, koji je zbog eliminacije njegove kandidature predstavnike CIK-a, ali političke protivnike nazvao izbornom mafijom. Potpredsjednik NDP-a poručuje da je ovo bio samo pokušaj i da ga niko neće moći zaustaviti, napomenuši da je siguran da iza svega stoji energetski lobi koji dogovorima u četiri oka želi da gradi hidroelektrane. I objektivno sumnjamo da novo rukovodstvo Elektroprivrede Republike Srpske, ministar energetike u ovom dijelu iza toga iz Sjene pokušavaju da vuku konce kako bi se dočepali hidroenergetskog potencijala koji je na području opštine Foča daleko najveći i najveći neiskorišteni hidroenergetski potencijal u Evropi. Čavić je posebno napomenuo da zapravo NDP po zakonu i nije trebao da prikuplja potpise podrške kandidatu za načelnika Foče. U ovoj partiji osvrnuli su se i na proteste Saveza za promjene u Prijedoru zbog najavljene prodaje 65% državnog kapitala u rudniku željezne rude Ljubija. Predsjednik NDP-a Dragan Čavić upitao je zbog čega niko nije reagovao na prijeteće grafite opoziciji u Prijedoru. Od predstojeće redovne sjednice očekuje da se od prodaje rudnika odustane. Postoje dva scenarija. Jedan je da predlagač, a to je vlada, povuče što može u proceduri, da povuče prijedlog sa sjednice Narodne skupštine, i drugi je da se u glasanju to obori jer nema većine. Ključno je kakav će stav imati predstavnici Mitala, jer ako oni pristanu da i prihvataju da Republika Srpska iz toga iziđe, a da uđe ruski partner, onda je to potpuno nova situacija koja neće proizvoditi posljedice po Republiku Srpsku, ali dalje će oni postavljati pitanje o čemu se radi. Onda postoji mogućnost da između Indijaca i ove famozne firme Israeli Mining Overseas Group, da između njih postoji neki dogovor. Onda Čavić najavljuje da će tražiti odgovor na pitanje u čiju korist je planirano da bude poklonjeno 2% kapitala ArcelorMittala. Također, tražit će odgovor i od DNS-a zašto sada nisu protiv prodaje, a bili su prije 2 godine. Na Skupštini izvorne SDS sutra će u Banja Luci biti donesena konačna odluka o daljim aktivnostima nakon odluke Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine da ovoj partiji bude zabranjen izlazak na oktobarske lokalne izbore. Apelacione odjeljenje suda BiH odbacilo je žalbu izvorne SDS na odluku CIK-a da im ne bude ovjerena prijava za učešće na izborima. Aviokompanija Air Srbija organizovala je danas promotivni let novog aviona Airbus A330 na relaciji Beograd-Banja Luka-Beograd. Riječ je o najnovijem avionu u njihovoj floti, a sve u cilju da bi 23. juna mogao da bude uspostavljen let za New York. Promo letovi traju već 2 dana, a sve u cilju uspostavljanja linije za Sjedinjene Američke Države. Tako je danas novi Airbus sletio i u Mahovljane. Avion ima 254 sjedišta, 18 u biznis klasi, a ostalo u ekonomskoj klasi.
Stigao je u flotu pre mjesec dana, pa smo završili sve da uredimo unutar aviona. Kažem, ima sedište, ekrane i ako vidite ono malo pred kraju aviona, to smo sad uveli i Wi-Fi, tako ima internet. Ambasador Bosne i Hercegovine u Srbiji, Lazar Mirkić, koji je ovim avionom doputovao u Banja Luku, istakao je da sve upućuje na najbolji mogući posao koji će Air Srbija imati u narednom periodu. Beograd postaje i Air Srbija postaju zaista nešto na, u sada svjetskom tom saobraćaju postaju nešto vrlo važno. Let je bio nevjerovatno prijatan, uzbudljiv, avion je perfektan. To je velika afirmacija i očekujemo mnogo dobrih stvari na razvojnom putu Air Srbije. Kao što vidite, ovo je jedan od prvih koraka značajnijih poslije uopšte dolaska njih na tržište Evrope, odnosno Etihad Airwaysa i osnivanja Air Srbije od 2013. znači do današnjeg dana. Osim Banja Luke, promotivni letovi se organizuju i do Podgorice i Zagreba. Tokom promotivnog leta cijena povratne karte iznosi 69 evra, a karte u jednom pravcu 39 evra. U izvještaju Ministarstva bezbjednosti Bosne i Hercegovine, koji će u srijedu se naći pred poslanicima u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine BiH, a koji pokazuje u kojoj mjeri je samo za godinu dana u našoj zemlji povećan broj djela organizovanog kriminala, korupcije i mita. Šteta nastala krivičnim djelima iz oblasti kriminala gotovo se udvostručila u odnosu na 2014. a sve policijske agencije u BiH u 2015. godini registrovale su 1238 krivičnih djela iz oblasti privrede i bezbjednosti platnog prometa, stoji ovo u izvještaju koji je objavio portal Slobodna Bosna. Među najbrojnijim djelima su zloupotreba ovlaštenja, obmana pri dobijanju kredita, prevara u privrednom poslovanju, poreska utaja, pronevjera u službi i nedozvoljena trgovina. Snimljeni tokovi novca određenih kriminalnih grupa pokazuju da se novac i imovina koji su prisvojeni krivičnim djelima iz te oblasti kriminala uglavnom legalizuju kupovinom nekretnina. U porastu je i broj krivičnih djela mita i zloupotrebe položaja i ovlaštenja. U 2015. godini registrovano je 277 takvih djela, a godinu ranije 268. Izvještaj upućuje da je procijenjena materijalna šteta po budžete BiH obuhvaćena izvještajima SIPA i Upravi za indirektno oporezivanje BiH po krivičnim djelima iz oblasti privrednog kriminala u 2015. godini iznosila 86.092.386 maraka, što je znatno povećanje u odnosu na prethodnu godinu kada je šteta iznosila 43.760.316 maraka. Bosna i Hercegovina ističe se dijeli poziciju mnogih zemalja, suočena je sa mnogobrojnim rizicima, a u 2015. godini i konkretnim terorističkim napadima. SIPA je u prošloj godini podnijela 20 izvještaja protiv 31 poznatog lica i jednog NN lica zbog postojanja osnova sumnje da su počinjena krivična djela terorizma i krivična djela koja se mogu dovesti u vezu sa terorizmom. I tokom prošle godine najeksponiranije radikalno-ekstremističke grupacije bile su one koje okupljaju radikalne pripadnike selefijske zajednice u Bosni i Hercegovini. Te grupe svoje djelovanje nastavljaju izvan okvira zvanične islamske zajednice BiH u paradžematima. Prema podacima oba BiH na području Sirije i Iraka krajem 2015. godine boravila su 134 lica iz Bosne i Hercegovine, među koje ubrajamo i strani državljane BiH porijekla. Među tim licima su bile i 52 žene i oko 70 djece. Samo u toku 2015. godine na ratišta Sirije i Iraka otišla su 22 lica, 20 lica je poginulo, a u protekloj godini nijedno se nije vratilo u Bosnu i Hercegovinu. Na ratištima do sad je poginulo ukupno 49 lica. U BiH se vratilo 46 državljana Bosne i Hercegovine, a u Evropsku uniju i područje Balkana 11 lica koja se dovode u vezu sa Bosnom i Hercegovinom. Naglašen je i izostanak međusobne koordinacije i komunikacije među policijskim tijelima u Bosni i Hercegovini i sigurnosnim agencijama, te neprocesuiranje nekih slučajeva ratnih zločina i rizik od zloupotrebe bezviznog režima. Član kolegijuma direktora Instituta za nestala lica BiH Milutin Mišić smatra da bi predsjedavajućem predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakiru Izetbegoviću bilo bolje da umjesto predstojeće posjete kazanima mjestu stradanja sarajevskih Srba 1993. godine obezbijedi političku podršku i sredstva za završetak ekshumacije srpskih žrtava. Bojim se da gradnja memorijala prije završetka ekshumacije posmrtnih ostataka srpskih žrtava na kazanima predstavlja pokušaj betoniranja sadašnjeg stanja i izbjegavanja obaveza BiH da pruži odgovor za pitanje o sudbini ljudi za koji se pretpostavlja da su završili u kazanima, odnosno sprječavanja procesuiranja ratnih zločina, rekao je Mišić Crni. On je naveo da istu bojazan izražava i kada su u pitanju ekshumacije posmrtnih ostataka srpskih žrtava u sarajevskim naseljima Buća Potok i Alipašino polje, gdje opstrukcije vrši Institut za nestala lica Bosne i Hercegovine.
Bojim se da je sve ovo pokušaj sprečavanja da se dođe do istine o sudbini nestalih sarajevskih Srba i procesuiranja odgovornih za zločine počinjene u Sarajevu izvan zone borbenih dejstava, kaže Mišić. A ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Stevo Mirjanić boravio je danas u radnoj posjeti opštini Modriča. U toku svoje posjete održao je sastanke sa rukovodstvom ove opštine te obišao farmu muznih krava, nasip na lateralnom kanalu u Dobrinji i platežnu plantažu trešanja u naselju Tarivci. Ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Republike Srpske Stevo Mirjanić na sastanku sa rukovodstvom opštine Modriča razgovarao je o radovima na sanaciji hidromelioracionih sistema za koje je vlada Republike Srpske izdvojila značajna novčana sredstva. Sve što smo dogovorili sa opštinom, najvećim dijelom, da ne kažem u cijelosti, sve vlada je ispunila ili preduzela sve one korake koje su išli u pravcu završetka radova na implementaciji mjera u okviru hidromelioracionih sistema. Ostao nam je jedan dio aktivnosti na kojem zajedno sa načelnikom i opštinskom administracijom radimo, to je rješavanje kišne kanalizacije. Mislim da ćemo i to završiti ili u najvećem dijelu završiti već u toku ove godine. U Modriči je uloženo oko 650.000 maraka po osnovu Fonda solidarnosti, to je vlada izdvojila. Vlada je također putem Evropske investicione banke izdvojila negdje oko 3 miliona. Tako da je negdje 3 miliona i 300. Tako da je negdje ukupno oko 4 miliona i 300-400 hiljada predviđeno, odnosno usmjereno, i bit će još sredstava predviđenih za dovršetak kišne kanalizacije. Ministarstvo i vlada Republike Srpske, Ministarstvo za poljoprivredu svakako, je učinilo dosta toga na planu odbrane, dakle od popravke onog nasipa do lateralnog kanala, do Dobrinjskog kanala, do zaštitnih, čak i oni, dakle, zaštitnih mjera koje su se preduzete, a nisu bile predviđene da se na neki način uradi, ono, uspjelo se uraditi. Ono što je veoma bitno, dakle, i vidio sam i da je to pitanje čak i bilo, dakle, radi se o naselju Dobor, gdje je posvećena posebna pažnja, dakle, da se u sljedećoj godini, u ovoj godini je kompletna projektna dokumentacija urađena za taj nasip i tako dalje, gdje je predviđeno i pomjeranje rijeke Bosne iz ovog sadašnjeg korita na određenim lokacijama gdje se prišlo, i onaj dio koji je najbitnije, to bi dalo jednu mnogo veću sigurnost ljudima koji žive u mjesnoj zajednici 4 nego što je to sada. Mirjanić je posjetio i farmu muznih krava MK Company u Borovom polju, koju, kako je Mirjanić istakao, vlada Republike Srpske podržava u svakom pogledu. Mirjanić se na farmi MK Company sastao sa još nekoliko proizvođača mleka sa područja ove opštine. Ovo je jedna od 74 farme koje su registrovane za izvoz mlijeka u Evropsku uniju. Te 74 farme u Republici Srpskoj imaju oko 11.000 životinja, oko 70% su muzna grla i proizvode najvećim dijelom mlijeko za izvoz, a dijelom za domaće tržište. Dakle, visok stepen je kvaliteta mlijeka i dosta je velika produktivnost. Stanovište vlade, a i ministarstva, razumije se, da se što više povećava broj onih proizvođača mlijeka kojima to predstavlja profesiju. Za mlijeko mljekarima se duguje samo za decembar prošle godine. I razumije se, u ovoj godini još nismo plaćali, ali treba razumijeti. Naši proizvođači to razumiju. Vlada će izvršiti sve svoje obaveze, to je van svake sumnje. Mi uvijek očekujemo pomoć koja je neophodna. Proizvodnja ova koja se mi bavimo, nisko profitabilna, nisko akumulativna, gdje ona ne može sama, to je hronični bolesnik koji ne može živjeti bez pomoći državi, to znači bez subvencija, prijemi i ostali. One moraju biti uz nas, mora nas pratiti. Bilo bi poželjnije, evo, da neće biti grub, kad bi to bilo blagovremenije, zato što smo mi sami. Znam da je situacija teška, preteška, razumijemo to sve, ali mi smo dužni našim povjeriocima, dokle će oni imati, da ne kažem, evo, vjeru u nas, da nas na neki način finansiraju u pogledu, ne znam, đubriva, sjemena i ostalih stvari.
Nakon kratkog sastanka sa proizvođačima mlijeka, ministar Mirjanić obišao je i plantažu trešanja Sakiba Sarvana u naselju Tarevci. Ova plantaža predstavlja najveći zasad trešanja na području opštine Modriča, kao i redak zasad ovakve vrste u BiH. Uprkos tome što će Srbija do kraja juna u pregovorima sa Evropskom unijom najvjerovatnije otvoriti poglavlja 23-24, u Briselu se iza zatvorenih vrata i dalje vode žustre debate o tome kakva bi trebalo da bude zajednička pregovaračka pozicija prema Beogradu. Kako saznaje Deutsche Welle, različite manje ili veće zahtjeve imaju Rumunija, Bugarska i Mađarska, ali i Njemačka i Finska, pri čemu susjedi od Srbije traže bolju zaštitu manjina. Tokom sastanka radne grupe Evropskog savjeta zadužene za pitanje proširenja, koji je održan prošle sedmice, predstavnici Njemačke su ostali pri stavu da se pregovaračka poglavlja mogu otvarati samo ukoliko dođe do daljih pomaka u normalizaciji odnosa sa samoproglašenim Kosovom iz jednog povjerljivog dokumenta Njemačkog ministarstva spoljnih poslova u koji je Deutsche Welle imao uvid, vidi se da Berlin zahtjeva da Beograd i Priština nastave tehnički dijalog, ali i razgovore visokih političkih predstavnika, čim bude formirana nova vlada Srbije. Berlin insistira i da se evropska pregovaračka pozicija proširi, tako da budu pomenuti i zabrinjavajući glasovi tokom predizborne kampanje u Srbiji. Prema stavu njemačkih diplomata, tokom debate su prečesto u prvi plan isticani nacionalni interesi Srbije na Kosovu i u Republici Srpskoj, a premalo se govorilo o ambicijama za pristup Evropskoj uniji. Kako navodi Deutsche Welle, radnu grupu Evropskog savjeta zaduženu za proširenje čine predstavnici Evropske komisije i svih članica Evropske unije. Iz protokola se vidi da hrvatski predstavnik više nije imao posebnih primjedbi, ali da su zato predstavnici Mađarske, Rumunije i Bugarske naglasili značaj monitoringa i zatražili da Brisel provjerava da li će se Srbija držati zadatih rokova za ispunjavanje akcionog plana. Stav Rumunije je da Brisel od Srbije mora jasnije da zahtjeva bolje omogućavanje vjerskih službi na jeziku manjina. Prema navodima Deutsche Welle, čini se da ove zemlje neće dalje blokirati Srbiju. Iz dokumenta u koji je Deutsche Welle imao uvid, proizilazi da je predstavnik Finske naglasio značaj nezavisnog pravosuđa, primjerenog trajanja procesa poboljšanja obrazovanja sudija i tužilaca, sprovođenja akcionog plana za borbu protiv korupcije i poboljšanje zakona o zaštiti podataka. Finska nije tražila da se u zajedničku pregovaračku poziciju uvede novi elementi, ali će tokom pregovora insistirati na navedenim temama. Predsjedništvo Hrvatske demokratske zajednice predložilo je Zdravka Marića za novog mandatara hrvatske vlade. HDZ je saopštio da je predsjedništvo stranke održalo telefonsku sjednicu na kojoj je za novog mandatara za sastavljanje vlade u ime HDZ-a određen Zdravko Marić, dok je za njegovog političkog sekretara stranke imenovan Domagoj Marojević, prenijeli su hrvatski mediji. Marić je ministar financija u aktualnoj vladi Tihomira Oreškovića. Iako je u vladu ušao kao HDZ-ov čovjek, Marić je nestranački ministar tehnokrata poput Oreškovića. U Francuskoj je počelo evropsko prvenstvo, ipak prve scene nisu vezane za fudbal. Centralne ulice Marseja potpuno su demolirane poslije sukoba engleskih i ruskih fudbalskih navijača, koji nisu bili jedini izglednici. Već u petak uveče huligani su napravili ružnu vertiru za meč prvog kola evropskog prvenstva između Rusije i Engleske s sukobima u gradu, a ništa se nije promijenilo ni danas. Letile su stolice, pucale flaše, a izgleda huligani su ostali samo iza huligana su ostale samo gomile đubreta. Britanska novinarka Emma Murphy je samo jednom fotografijom dočarala na šta liči Marsej, pošto je ovjekovečila kako pijani navijač spava u hodniku hotela. Ruski novinar Dmitriv Zelenov prenosi da su u tučama učestvovali Rusi, Englezi, Arapi, lokalno stanovništvo i čak navijači i Paris Saint-Germaina koji su došli u Marsej. Ovjekovečio je i navijače koji su se peli na saobraćajne znakove i gađali policajce stolicama i flašama. A utakmicom Francuska-Rumunija sinoć je počelo evropsko prvenstvo u fudbalu. Prva zvijezda Eura 2016 je rođena. Dmitri Paje je vodio Francusku do pobjede protiv hrabrih Rumuna na otvaranju turnira. Asistirao je i zatresao mrežu u 89. minutu za 2-1. Poslije spektakularnog otvaranja muzičkog programa u okviru koga su avioni nadletali stadion uz ispisivanje boja francuske zastave, domaćini su izveli početni udarac. Već u četvrtom minutu mogla je Rumunija da povede u dva opasna kornera, na mukama je bio Lloris. Pri prvom naročito odbranio je udarac na gol liniji, a jedva je opasnost otklonjena u posljednjem trenutku. Nakon početne nervoze, Francuzi su pokazali da su riješili da na otvaranju prvenstva zabilježe pobjedu. Ređale su se šanse Žirua i Gizmana, koji je glavom sa nekoliko metara pogodio stativu. Pored toliko prilika, na poluvrijeme se otišlo bez pogodaka.
Drugo poluvrijeme počelo je šansom Rumuna. Stanču je primio loptu na 7 metara od gola, ali je u padu loše šutirao. Paljoris nije morao da reaguje. Uzvratio je Žiruna pas Pajea koji je odlično dirigovao igrom, ali bez sreće da to njegovi saigrači materializuju. Gizman je još jednom pogodio stativu. Slično je bilo i u 56. minutu. Servirao je loptu Pogbi, odlično je odbranio nogom Tatarušanu. Već u narednom napadu Žiru je probio led i glavom atirao golmana pošto ga je nadvisio u duelu. Doduše učinio je to uz faulu. Rumunija je uzvratila blagim pritiskom što se isplatilo iznuđenim penalom u 64. minutu. Evra je naivno reagovao i oborio Stančua. Ovaj je izveo penal i ponovo unio neizvjesnost u meč. Djelovalo je da nema nade za Francuze sve do 89. minuta, kada je Paier raspalio po lopti sa 20 metara i krunisao sjajnu partiju pogotkom, smještivši je u sam gornji ugao. U narednom kolu Francuska igra protiv Albanije, Rumunija protiv Švajcarske, a u subotu se sastaju Švajcarska i Albanija. Danas je nastavljeno Europsko prvenstvo u fudbalu i to utakmicom između Švajcarske i Albanije. Uz odlične intervencije dva golmana ali veliku nervozu, Švajcarci su odnijeli prvu pobjedu. Još u prvom poluvremenu Albanija je ostala bez isključenog kapitena Canea, propustila je velike prilike, uključujući i kolosalnu u samom finišu. Albanija je svoj debi na velikim takmičenjima odigrala hrabro, ali je dopustila da nervoza uzme svoj danak. Radilo se i o kartonima i o ponašanju zamijenjenih fudbalera, a naročito onih koji su se nalazili pred suparničkim golom. Meč koji je bio dosta zanimljiv jer je dosta albanskih fudbalera rođeno u Švajcarskoj, dok su neki igrači iz Sajđija albanskog porijekla posebnu pažnju usmjerili su na rođenu braću Džaka Granita koji igra za Švajcarsku i Talunta člana albanskog tima. Ipak u lansu se radovali samo Švajcarci, dok su njihovi rivali imali za čim da žale. U Francuskoj je u toku utakmica između Velsa i Slovačke. Trenutni rezultat je 1-0 za Vels, a večeras u 21 čas igraju Engleska-Rusija. A u Brodu je danas otvoren drugi memorialni turnir u fudbalu. Turnir će trajati ovog i sljedećeg vikenda. Organizator drugog međunarodnog turnira je Škola fudbala Prijatelji Brod i Srpsko sportsko udruženje Brod, koji su i ove godine okupili na stotine učesnika Prijatelja fudbala na stadionu Polet. Turnir je organizovan od 2003. do 2008. godišta, što znači 6 uzrasnih kategorija, prijavljeno je 98 ekipa. Zaista, ovo je naša druga godina gdje mora da izrazim svoje zadovoljstvo, gdje u ovoj godini imamo 24 nove ekipe u odnosu na proteklu godinu, što sigurno govori da organizacija našeg turnira spada u jedan viši nivo. U današnjem danu takmiči se generacije 2005. i 2007. godišta, ukupno 28 ekipa učesnika danas će da se predstavi. Sutra kao drugi dan turnira imamo na programu 36 ekipa. Generalni pokrovitelj turnira u fudbalu je načelnik opštine Brod. Ovo je veliki dan za Brod. Ovo je drugi po redu turnir koji evo više nismo mogli da ga smjestimo u jedan vikend, nego nastaje se takmičenje i idućeg vikenda, subote i nedelje. Ogroman broj ekipa iz Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, iz okolnih država daju karakter i značaj ovom druženju. Ovo smo uspostavili kao tradicionalni, zahvaljujući prvenstveno sportskom udruženju Prijatelji, koji se evo na neki način želim kao i turističkoj organizaciji da zahvali na jednu perfektnu organizaciju i sjajno takmičenje. Međunarodni turnir biće održan i sljedećeg vikenda 18. i 19. juna kada učestvuju starosne kategorije 2003. i 2004. godište i kada će učestvovati 34 ekipe. U Republici Srpskoj danas je prije podne bilo sunčano i toplo, dok je u drugom dijelu dana došlo do razvoja oblačnosti pljuckova sa grmljavinom. Slično vrijeme očekuje nas i sutra. U Republici Srpskoj sutra će biti nestabilno vrijeme sa kišom, lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Današnja temperatura kretala se od 23 do 29 stepeni. Najviša dnevna temperatura sutra iznosit će od 18 do 26 stepeni Celzijusovih. U ponedjeljak pretežno oblačno i još malo svježije vrijeme sa kišom u većini krajeva, mjestimično i pljuskovima sa grmljavinom uz mjestimično obilnije padavine. Najviša dnevna temperatura vazduha od 14 do 23 stepena. U utorak promjenljivo i pretežno oblačno sa kišom povremeno, ponegdje su mogući i pljuskovi sa grmljavinom. Dnevna temperatura vazduha od 17 do 25 stepeni. U srijedu se očekuje stabilnije vrijeme, tokom dana pretežno sunčano i toplije. Najviša dnevna temperatura vazduha od 23 do 28 stepeni Celzijusovih. Za kraj novosti još jednom najvažnije vijesti.
Dodik za referendum na dan izbora. NDP će imati kandidata za načelnika Foče. Mirjanić posjetio Modriću. Početak evropskog prvenstva u fudbalu obilježili sukobi huligana. Vrijeme sutra, kiša i pljuskovi sa grmljavinom. Novosti su završene, hvala za pažnju i prijatno večer.